Želja ukrajinskih vlasti da sprovode terorističke aktivnosti raste jer slabi položaj oruženih snaga Ukrajine na terenu, rekla je portparol Ministarstva spoljnih poslova Rusije Marija Zaharova, komentarišući najnovije napade ukrajinskih dronova. Što je slabi položaj kijevskog režima na terenu, upreko slanju novca i oružja, to će veća biti želja za ovom vrstom zvjerske, kako vjeruju, osvete, a zapravo je to zločinačka teroristička aktivnost, navela je Zaharova gostujući na YouTube kanalu Slovjev uživo. Ona istakla da će ministarstvo spoljnih poslova zvanično prokomentarisati napade dronovima te da će se na tome raditi u međunarodnim organizacijama. Ministarstvo odbrane Rusije saopštilo je ranije da je vojska tokom noći izvršila presretanje 144 drona, uključujući 20 iznad Moskovske oblasti.